U narednim minutima smo u Trebinju. Koleginica Zorica Jovović ima zanimljivu priču. Njena gošća je iz administrativne službe grada Trebinja, pa ćemo čuti o čemu je riječ. Zorice, dobro jutro tebi i našoj gošći. Hvala ti, Branimire. Dobro jutro Trebi i svim našim gledaocima. Pričamo mi o kulturi. Jutro si iz Trebinja, a ono što sa sigurnošću možemo reći jeste da Trebinje s pravom nosi predznak grad kulture. I ove godine bogato kulturno ljeto se organizuje u najjužnijem gradu Srpske. Već su organizovane brojne manifestacije, ali zapravo najviše kulturnih dešavanja biće u naredna dva mjeseca. Šta je sve planirano, šta je do sada održano? Pitamo gospođu Slađanu Skočajić, načelnicu odeljenja za kulturu, porodicu, sport i obrazovanje. Dobro jutro, Slađana, i ovako. Dobro jutro gledaocima Radio Televizije Republike Srpske i dobrodošli u Trebinje ovako vizuelno. Bogato kulturno ljeto, kao što rekoh, već su održane neke manifestacije. Možemo li na početku reći šta je to do sada održano i šta nas očekuje u mjesecu koji je ispred nas? Da se ne bi ogriješila onom što je bilo i onom što će biti, ja ću pomenuti samo najvažnije događaje, oni koji su standardno u Trebinjskom kulturnom ljetu. Moram reći da je komisija, odnosno Savez za Trebinjsko kulturno ljeto, ove godine imao velik zadatak, težak zadatak, jer činjenica da imamo sve više ponuda. Dakle, zaista smo radili brižljivo, odabirali smo stvari koje su već, da kažem, standardne, o njima se puno ne raspravlja, to su potvrđene kvalitetni sadržaji. Moram napomenuti, Trebinjsko kulturno ljeto počinje Dučevim danima, 7. aprila na Blagovijesti, i da se završava, naravno, Dučevim večerima poezije. Sve između toga što se dešava, ono što posebno finansira grad je Trebinjsko kulturno ljeto, ali da se ne zbune posjetioci i naši građani, puno drugih manifestacija se desi u Trebinju u okviru ljeta. I vjerujte mi da čak i ti događaji imaju dovoljno kvaliteta, samo ne možemo sve da imenujemo, baš onda bi bilo, onda manifestacija ne bi imala smisla. Teško je izdvojiti, ali evo reći ću da što se tiče pozorišta, imali smo dječji festival pozorišta u mjesecu maju. U julu, naravno, festival festivala, ove godine jubilarni, dakle od 20. do 26. jula festival festivala standardno. Nikada festival festivala nije sam po sebi, dakle uvijek ga prati Ibijevo ćoše ovdje na ulici. Ono što u principu i trudimo se da grad Trebinje dobije tu živost na ulicama, manifestacije koje će biti na ulici u toku dana, i naravno uvijek ga prati izložba, često ga prati i filmska produkcija, muzički program. Što se tiče pozorišta, naravno, imali smo i predstavu autobiografija Okret teatra u okviru Trebinjskog kulturnog ljeta. I sve drugo što se tiče pozorišta je mimo Trebinjsko kulturno ljeto, ali će to biti kvalitetne profesionalne predstave. Što se tiče film festivala, koji je također standardan, on će ove godine biti od 31. jula do 5. augusta. Također ga prati muzička produkcija. Što se tiče muzike, moram reći da naravno za sve uzraste imamo program. Već smo u avgustu, je li tako? Da, već smo u avgustu, zato što tamo u avgustu sve gori. U julu imamo dva koncerta klasične muzike, znači za flautu i klavir i za violončelo i klavir. To je mali uvod za Music and More Summer Fest, koji će biti standardno od 1. do 14. augusta. Čeka nas 6 glamuroznih koncerta klasične muzike. I naravno za slavu grada poseban spektakl, iznenađenje za naše goste i za sve Trebince. Ne mogu još reći ime, ali mogu reći da će iznenađenje biti veliko, da će doći neko ko će biti sigurno dobro dočekan u Trebinju. Očekujemo da grad trepti. Kad biramo umjetnike koji nam dolaze, moram biti iskrena i reći da osim kvaliteta, mi Hercegovci uvijek malo vodimo računa da i korijeni budu iz Hercegovine, tako da dragi građani, dragi naši gosti, najbolje je da za slavu grada budete u Trebinju. Ako ne budete, propustit ćete. Ono što sigurno imponuje jeste činjenica da je Trebinje prepoznato kao centar kulture i da je sve više onih umjetnika koji dolaze ovdje u Trebinje. Koliko zapravo ta kulturna dešavanja doprinose razvoju ovog najjužnijeg grada Srpske? Pa evo, danas je Trebinje, da kažem, puno turista. I tako je, čitav jul mjesec su nam bukirani hoteli, sigurno doprinosi, ali
pored toga što dovodimo eminentna imena, grad Trebinje se trudi da i naši umjetnici dobiju prostor, da mi iznjedrimo neka nova mlada imena, kao što je, na primjer, kad su u pitanju naši glumci mladi, ali evo da najavim koncert, to sam namjerno preskočila za mjesec, 7. jula, dakle uskoro za par dana, naš kantautor Ranko Slijepčević koncert. Mislim da je Ranko ovaj grad zadužio i ovaj koncert od grada Trebinja zaslužio. Ima još iznenađenja, dakle... Tu su neki novi sadržaj. Pa, apsolutno. Jazz festival. Htjela sam da za jazz festival prečutim, ali nemoguće je. Nakon festivala narodne muzike koji ne organizuje grad Trebinje, ali po onom što je najavljeno, očigledno će biti kvalitetan. 24. do 28. augusta jazz festival Trebinje, klubske svirke, poznati umjetnici, bit će to dobar događaj, mi ćemo se potruditi da ove godine njegovo ime bude zapamćeno i da bi se ponovilo naredno, svake naredne godine. Dakle, čini nam se da nam to nedostaje. Ja sam sigurna kako se ona turistička sezona produži na septembar, tako će se kulturna dešavanja produžiti u septembru, je li tako? Apsolutno, pa mi za septembar, za oktobar pripremamo kvalitetne sadržaje, kvalitetne izložbe, kvalitetne promocije knjiga, sva ta priprema za Dučićeve večeri poezije. I vjerujte, ni novembar i decembar nisu ni malo manje zastupljeni kada je u pitanju kultura, kada su u pitanju manifestacije. Prosto Trebinje živi svih 12 mjeseci i naravno otvoreni smo za sve posjete. Ovako lijep grad je, šteta ne napuniti gostima. Upravo tako. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Evo, čuli ste, poštovani gledaoci, kulturno ljeto u Trebinju uveliko je počelo, pa neka ovo bude pozivnica za sve Trebince, ali i one goste koji dođu u najjužniji grad Srpske da odaberu nešto prema svojih afiniteta. Branimire, veliki pozdrav za tebe i za sve naše gledaoce iz sunčanog Trebinja. Hvala Zorice, hvala tebi i naravno našim kolegama koji su omogućili ovo uključenje. Pozdrav gošći i naravno svim gledaocima u Hercegovini.